Za četiri interno raseljene porodice sa Kosova i Metohije Komisija povereništva za izbjeglice opštine Stara Pazova odobrila je sredstva za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom i sredstva za adaptaciju tih kuća. Projekat komesarijata za izbjeglice vredan 11,5 miliona dinara sufinansira se iz budžeta opštine Stara Pazova sa 10%. To su Matić Nenad iz Stare Pazove, Đorić Nebojša iz Golubinaca, Vasiljević Miodrag i Vasiljević Aleksandra, oboje iz Novih Banovaca. Pomoć se odobrava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom u iznosu od 1 150 000 dinara, odnosno protiv vrednost 9,5 000 eura. I za dodatnu pomoć u građevinskom materijalu u iznosu do 180 000 dinara, odnosno protiv vrednost 1500 eura. Korisnici mogu sopstvenim sredstvima do 50% da finansiraju kupovinu kuće. Nebojša Đorić je izbjegao iz Orahovca u Kruševac, a zatim u Staru Pazovu. Ovo je jedna veoma lepa gesta, jedna lepa pomoć koja će pomoći ljudima koji se nisu snašli, koji nemaju šta da svoje stvore, da jednom imaju nešto svoje i da nastave da žive nekim normalnim životom. Jeste izabrali kuću? Jeste, izabrao sam kuću u Golubincima. I Nenad Matić iz Orahovca, novi dom je našao u Golubincima. Imaću svoj krov nad glavom, da ne bi plaćali kiriju i ostalo. Koliko članova porodice? Nas je četvoro. Četiri člana, ja sa sinom, snajka i unuka. Dragana Stojković-Barjaktarević je najavila dva nova javna poziva za pomoć u stambenom zbrinjavanju. Ovo su najnoviji primjeri kako institucije sistema pomažu one koji su morali da napuste svoja vekovna ognjišta.